održati. Profesor Zdravko Galan, književnik, publicist, prevoditelj, znam da je radio na Chestertonovom Vječnom čovjeku, pa evo, izvolite, gospodine Galan. Hvala lijepa. Ovo posljednje izlaganje trebalo bi biti nekakva rekapitulacija. Posljednje, dakle, last but not least, you might say. I'm so sorry that I haven't prepared this in English, because I supposed, obviously wrongly, that there would be simultaneous translation. And now what to do? Well, please, you English-speaking dear gentlemen, try to catch some point by means of your profound Chestertonian intuition. So, I have no other choice but to read what I prepared in my native Croatian language. Moje poznavanje Chestertonova djela dakako fragmentarno, a danas smo mogli čuti i zašto. Riječ je o jednoj od najvažnijih figura u procvatu kršćanstvom prožete publicistike, eseistike i književnosti u prvim desetljećima prošloga stoljeća, ali književniku koji ima priznato mjesto u povijesti moderne književnosti. Iako je najpopularniji po svojim aforizmima, dosjetkama, gnomima, inverzijama, parabolama, hiperbolama, antitezama, po ironičnim, duhovitim, humorističnim i satiričkim izričajima, svima njima pravu težinu daju tri stvari. Prvo, dubina, kompleksnost i bogatstvo njegove misli. Drugo, iznimna erudicija na koju se ta misao oslanja, te treće, čvrstina i domišljenost, dakle konzistentnost svjetonazora i pogleda što ih nastupa od kako je nastupio kao kršćanin, dakle na samom početku 20. stoljeća pa do smrti 36. godine. Problem s Chestertonom počinje onoga časa kada pomislimo da smo njegovu misao uspjeli ščepati ili strpati u ovu ili onu ladicu. Njegove blistave sintagme i rečenice u pravilu su samo stršeći dijelovi širih diskursa. Između onoga što osporava i onoga što zastupa, na dubljoj razini postoji napetost i pulsiranje, dinamika, fina igra svjetlosnih zraka i spektralnih boja u zrcalnoj dvorani. Aforizmi izreke toga princa paradoksa doista su impresivni. Zadivljeni smo imaginacijom i izobilnom uporabom tropa, te stilskih figura i bravura, sposobnošću umetanja u tekst epizoda, te primjera, likova i simbola iz kulturne i opće povijesti i suvremenosti. No, Chesterton nije svodiv na vlastite aforistične iskaze, niti su oni svrha samima sebi, nije lar pour lar. Oni su samo snažna sredstva raščišćavanja terena u potrazi za evanđeoskim biserom, za istinom o čovjeku i Bogu, o društvu i vjeri, o životu i smislu. Poanta je uvijek utkana u šire koncentrične krugove, uvijek unutar određenog aktualnog konteksta i u sklopu cjeline spoznaje. Autor tomu po zakonima logičkog mišljenja i snagom asocijativnosti i duhovne živosti s lakoćom skače na bliska ili daleka mjesta u prostoru i vremenu, suvereno se kreće posuda. Njegov je mozak pčelinjak, njegova je paša čitav svijet, a njegov je cilj proizvoditi vrstan med, pročišćeni nektar spoznaje, te s time povezano duhovnog i estetičkog užitka. Glede Chestertona kao književnika, istaknimo samo posebnost lika amaterskog detektiva Father Browna. Recimo da je autor majstor fabule i dijaloga, zapleta, ali i raspleta u detektivskim prozama, za koje je doživio pohvale od mnogih, pa tako i od slavnog Argentinca Borgesa. No priče o župniku Brownu nisu samo žanrovska djela u pejorativnom smislu, nego imaju i idejnu, moralnu i duhovnu dimenziju. One su nerijetko zanimljive rasprave u punokrvnoj beletrističkoj formi o krivnji i zločinu, o pravdi i ljubavi, o spoznaji i obraćanju. Cilj oštroumnog glavnog lika nije samo razriješiti neki naoko misterij, nije samo tehnički, nego i afirmirati neku duhovnu dimenziju ili ideju. Otkrivanjem zločina ili rasvjetljivanjem
tajni, glavni lik zapravo pripovjedač, dovodi likove do bitno novih spoznaja o vjeri i ljudskosti, o pravdi i milosti, ali i o uvriježenim prividima, predrasudama ili idolatrijama. Slično se događa i u zbirci The Man Who Knew Too Much, u kojoj glavni lik Horn Fisher razotkriva niz zločina i misterija povezanih s politikom, vlašću i dubokom državom, Deep State. Od ostalih književnih dijela spomenuti je bar najpoznatije, čuli smo The Man Who Was Thursday, s temom anarhizma, s elementima fantastike i alegorijskom razinom na kojoj zagonetni lik nedjelja ostaje misteriozan. To je djelo otvoreno zbog toga za razna tumačenja. Spomenimo i monografiju o drugim autorima, posebice onu o Charlesu Dickensu. Upravo u tom piscu koji je osjetljivao najniže društvene slojeve, Chesterton je našao srodnu dušu, kao što smo čuli od gospođe Thompson i drugih, dakle, ljubav prema malenima, siromašnima i osjećanje poniznosti. I sam je vodio nebrojene bitke za priznavanje prava i dostojanstva običnih ljudi, pa i potlačenih naroda kontra imperiju, suprotno predrasudama koje su i o jednima i o drugima imali viši slojevi engleskog društva. Navedimo i to da je pred smrt dovršio svoju autobiografiju, opisao i mladost i svoje preobraćenje s anglikanstva na katolicizam. Skupa s prijateljem, za kojeg smo čuli, Belokom, zauzimao se za ideju distributizma. Problem koncentracije i mutka, bogatstva na jednoj, a siromaštva i beskućništva na drugoj strani, jednako je izazovan i danas. I nismo bliže distributizmu uglavnom no što smo bili onda u Europi. Ni u svijetu. Iako svjestan svih užasa tadašnjeg bešćutnog kapitalizma i sklon reformama, Chesterton nije spas prepoznao u nadirućem marksizmu i socijalizmu ni u drugim totalitarizmima. Naprotiv, na vrijeme je proniknuo njihovu zloćudnost. S druge strane, tobožnjem progresu suprotstavljao je vrijednosti europske kršćanske uljudbe kao ideala u svijetu koji je taj ideal ostavio za leđima prije no što ga je uopće ozbiljno pokušao ostvariti. U jednom aforizmu zorno se vidi njegova pozicija, citiram: čitav moderni svijet podijelio se je na konzervativce i naprednjake ili progresiste. Naprednjaci se bave time da nastavljaju činiti greške. Konzervativci se bave time da sprječavaju ispravljanje grešaka. Protivio se je tomu da se stalno traže ili izmišljaju novi odgovori, umjesto da se u praksi provode odgovori koji su već davno dani, a koji nisu uspjeli stasati. Kada je u dijelu What's Wrong with the World razmatra inzistiranje feministica i ljevičara da žene budu u svemu izjednačene s muškarcima u pravu na karijeru izvan vlastita doma, poslužio se ironičnom antitezom. Citiram: koliko to može biti velika karijera da se tuđoj djeci propovjeda o trojnom pravilu, ili o pravilu trojnom, a koliko skromna karijera da se vlastitom djetetu pripovjeda o svemiru. Citirajmo za ilustraciju i ovaj njegov aforizam. Žene razgovaraju jedne s drugima, što je zapravo pohvalno, a muškarci o temi razgovora, što može isto biti pohvalno. Nije bitno raskrinkati lažnu premisu po kojoj je svaki posao izvan kuće važniji, dakle za njega je bitno to pokazati. Lažnu premisu po kojoj je svaki posao izvan kuće važniji, dakle za njega je bitno to pokazati. Važniji i dostojniji od svakoga posla u kući. Odbacuje tezu po kojoj ispada da je i najropskiji rad u industriji ili trgovini vrijedniji i humaniji od odgajanja djece i održavanja obitelji kao humane jezgre čovječanstva. Chesterton nije filozof, a zadirao u filozofiju ni teologa, doticao se bitnih teoloških pitanja, ni povjesničar, kulturolog, antropolog i dalje ne nabrajam, a pritom gotovo da nema znanosti na čiji suvereni teritorij nije izvršio invaziju ili bar uspješan desant. Da se poslužimo borbenim slikama kakve ni njemu nisu bile strane. Bio je, kao što smo čuli u pisanju borbe, izniman polemičar,
ali ujedno kultiviran i suptilan mislilac i stilist. Čvrsto je stajao na vlastitu tlu, a to je tlo temeljnog ljudskog mišljenja i osjećanja, temeljnih vrijednosti logičkog mišljenja, kršćanskog i katoličkog identiteta i europske, odnosno zapadne tradicije. U kritičkim i apologetskim tekstovima, kojima ponajviše demonstrira svoju pronisljivost, nije štedio ništa što mu se nije sviđalo ili mu je bilo neprihvatljivo, ali se rijetko kad služio argumentom ad hominem sa Georgeom Shawom. Bernardom Shawom je ostao prijatelj, iako ga je žestoko kritizirao u svojim tekstovima, ne njega kao osobu, nego ono što je Shaw zastupao. Dakle, znao je što je kultura dijaloga. Dakako da je i pretjerivao, i to treba reći, pa se tako uz ostalo upustio niz negativnih i kontroverznih ocjena o židovstvu, odnosno onim izdancima ili izvedenicama židovstva koje je smatrao negativnima za europska društva. Kao što smo čuli u izlaganju kolege i prijatelja dr. Lončarevića, hrvatskoj javnosti u prvih 45 godina prošloga stoljeća često to nije bio nepoznat. No sve do posljednjih 30 godina, računajući od sada, jedva da smo imali prevedeno ikoje je njegovo veće djelo. Do potkraj 80. Kada je počela popuštati, a uskoro je bila odbačena stega komunističkog režima, njegov marksizam kao službena pseudo-religija skupa s njegovim dijalektičkim materializmom, ni svjetovni ni crkveni nakladnici nisu objavili mnoga velika djela zapadne, općenito, a osobito nekršćanske duhovne baštine. Tijekom posljednjih 2 desetljeća objavljeno je po mojoj računici negdje blizu 20 naslova, dakle 20 različitih knjiga Chestertonovih u prijevodu na hrvatski, te niz kraćih tekstova, prikaza, pogovora i drugih. Moglo se dakako učiniti više, ali smatram da je ovo velik uspjeh. Ja osobno sa Chestertonom sam se neposredno upoznao kada sam 2005. redigirao prijevod njegova The Everlasting Man, te kada sam za tu knjigu priredio pogovor. Bilo je to uzbudljivo suočenje sa snagom i kompleksnošću njegove misli, te ljepotom izraza, ali i za prevoditelja, odnosno redaktora, često ne s lako razumljivim diskursima i jezično-stilskim bravurama izvora. Svoj pogovor naslovio sam tada književnik koji je katoličko pravovjerje branio razumom, što mi je čast da sam se našao na istoj liniji sa gospodinom nazočnim Daveom Olmstom. Upravo vječni čovjek djeluje karakteristično za njegova autora. Ono utvrđuje pravo svakog intelektualca da o stvarnostima koje su u svoj monopol pretvorile pojedine znanosti. Svi znamo da su znanosti nastale iz filozofije, kao što je ona nastala iz teologije, dakle sužavanjem na određene sve uže i uže discipline koje razmišljaju disciplinarno. On je taj koji ima integralni pristup i on se izborio za to pravo i opravdao je tu svoju pretenziju da u samoj srži znanstvenih teorija, kao što je teorija evolucije, nalazi takve nelogičnosti da se čitavi sustavi pod stiskom misliočeve logike raspadaju u prah od kojeg su i nastali. Citirat ću samo 2-3 kritičke i duhovite misli iz te knjige. Gola istina jest to da se čovjek razlikuje od zvijeri po vrsti, a ne po stupu. Majmuni nisu započinjali slikanje čovjeka, niti su te slike poslije dovršavali kao ljudi. Više životinje nisu crtali sve bolje i bolje portrete. Pas nije crtao bolje u svojem najboljem periodu, nego li u doba kada je bio puki čagar. Divlji konj nije bio impresionist, a trkaći konj postimpresionist. I još jedan citat. Svaka zdrava povjesnica mora započeti s čovjekom kao takvim, kao nečim što stoji kao apsolutno i zasebno. Čovjek je mikrokozmos, čovjek je mjera svega, čovjek je slika i prilika Boga. Chesterton je u toj knjizi razrovao i takozvani društveni darvinizam, stav duboko ukorijenjen i u suvremeni svijet i društvene znanosti po kojima čovjek kao društveno biće stalno evoluira, stalno napreduje, već smo umorni od ovog napretka, kao što smo već danas čuli, napretka koji je proizveo takvo razvorno oružje da u ovom trenutku čitav globus može
Iz takvih pogrešnih pretpostavaka u stalnom napretku, u prelasku kvantitete u kvalitetu, o dijalektičkom stalnom novom nastajanju sinteze iz teze i antiteze nastala je bila i Marksova utopija. Na takvoj tezi počiva i suvremena pseudo-religija materializma, sekularizma, hedonizma i najnovijeg genderizma. Druga bitna vrijednost, tako da oni u ime genderizma žele nas razvijati dalje u ono što nismo. Druga bitna vrijednost vječnog čovjeka bila je lucidna komparativna analiza religija i mitologije. Autor je pokazao kako se velike religije nipošto ne može trpati u isti koš, niti ih se svoditi na isti nazivnik, te da, dakle, nivelacija komparativne religiologije, nivelacija kao metoda, nego da jedino u kršćanstvu imamo posla s objavljenom religijom koja zaglavni kamen nije samo čovjek tražitelj, čovjek objavitelj, kao u budizmu ili islamu, ili prorok, ili poslanik Božji, ili neki fiktivni likovi kao u hinduizmu i poganskim religijama, nego sam utjelovljeni logos Isus Krist. Njegova argumentacija može nam i danas pomoći u suprotstavljanju multikulturalizmu, globalizmu i niveliranju svih identiteta. Chesterton se je pojavio, kao što smo čuli, gostovo istodobno s nizom drugih velikih kršćanskih umova, osobito obraćenika, i bio to što poseba milostiv zapad, krajem 19. i na početcima 20. stoljeća. Od Engleza spomenut ću samo Knoxa, T.S. Eliota, Tolkiena, Louisa Wooa Dawsona, a uz njih moram spomenuti i znamenitog prethodnika koji je spominjan, kardinala Newmana, te Chestertonova poznijeg štovatelja, Amerikanca i blaženika Miltona Šinka. Bilo je to razdoblje velikih apologetskih, ispovjednih i svjedočkih dijela i života. Osim prema van, Chesterton je osjećao silnu, dakle ad extra, silnu potrebu imao jake razloge izoštriti pojmove i prema unutra ili ad intra. Utoliko su ga jako zaokupljala pitanja dogme s jedne strane i raznih krivovjerja s druge strane, kako se i neka njegova glavna djela zovu. Posebnu pozornost obratio bih na dvije knjige koje su prevedene i na hrvatski, o Svetom Franji i Svetom šta reći? Reći da Svetog Franju razumije u tradiciji trubadura i žonglera, odnosno žonglivatora, kojeg naziva u jednom trenutku kao dvorskom ludom kralja Raja, dakle poniznost do ludila. Knjiga o tome isto tako počinje komparacijom Franje i Tome. I sad ću ja požuriti i reći ću da je, znači, po meni bitno kod Tome Akvinskoga to isticanje njegova realizma, dakle kontra onoj drugoj tradiciji evropske filozofije koja počinje s Platonom i koja ima infiltrirana raznim dualizmima, posebno maniheistom. Tu je Chesterton nemilost. Protivi se svakom dualizmu, svakom preziru prema tijelu, prema životu, prema zbilji, prema stvarnosti, u ime spiritizma kao bijega u neke areale, bilo vječnosti, bilo duhovnosti. Dakako, protivi se i materializmu kao jednoj drugoj krajnosti i u Svetom Tomi Akvinskom on je prepoznao branu prema svim aspektima neprihvatljivima za katolički narod. U toj augustinskoj tradiciji vidio je zapravo i uzroke i korijene Luterove hereze, posebno kalvinizma, i njegovi najžešći eseji su usmjereni protiv kalvinizma u smislu čovjekove predestinacije i determinizma. Sve je unaprijed određeno, čovjek ne može ništa, on ne može nema slobodu, on ne može se ni obratiti, ni spasiti, ni čini dobro, sve je nebitno, odnosno, dakle, to je taj jedan od temeljnih stvari koje su tu bitne u pristupu tom Akvinskom i uopće razumijevanju kršćanstva kao religije i crkve katoličke. Dakle, afirmirao katolicizam onomu što mu je najvlastitije i što je u njemu najvrijednije.
Da se je Franjevački pokret pretvorio u neku novu religiju, bila bi to nakon svega jedna sužena, ograničena religija. Sveti Franjo, koliko se god neopuzdanim, romantičnim i nevjerojatnim njegove jurnjave i uzbuđenja mogli mnogima činiti, uvijek se jednom nevidljivom i neuništivom niti čvrsto držao razuma. Tako i mi danas dobro je držati se Chestertonove razumnosti, plastične logike i čvrstih argumenata, a ne apsolutizirati, niti nekritički preuzimati svaku njegovu paušalnu ocjenu ili postavku, svaku verbalnu bravuru, aforizam i tako dalje. Uživajmo u izoštrenosti misli, u šarmu duhovitosti, u obilju